Za izradu ilustracija nekad su bili potrebni papir i olovka. Danas je njihovo nastajanje malo modernije. Sada su Matej Kovač, tablet i tipkovnica dovoljni za stvaranje šarenih linija i oblika. To je recimo neka stvar koju sam zapravo otkrila tek nakon fakulteta, zato što sam imala potrebu skicirati neke stvari koje bi kasnije izvodila na velikim formatima, s obzirom da je materijal jako skup. A ja sam htjela jako puno eksperimentirati, tako da sam počela skicirati neke stvari u kompjuteru, digitalno, i kasnije bi to prenosila na veće formate. Osim financijske, Mateja je ovim načinom crtanja otkrila i brojne druge prednosti skiciranja i ilustracija na računalu. Prednost je toga što, evo, recimo, mogu pomicati elemente, mogu provjeriti kako oni funkcioniraju kad u nekim različitim pozicijama, mogu provjeriti kako funkcioniraju kad se povećaju. Znači, imam jako puno mogućnosti koje, recimo, kod manualnog slikanja nemam, jer uvijek ako pogriješim moram krenuti iz početka. Znači, imam gumicu, mogu brisati koliko god želim, a da pri tom ne zasitim podlogu na kojoj radim. Znači, uvijek ostaje taj prozračan efekt. Kanada, Australija, Španjolska, Kina i Amerika samo su neke od država u kojima se mogu vidjeti njezine ilustracije. Kako bi došle do dalekih zemalja, Mateja ih pakira, nakon čega ih šalje svojim klijentima. Međutim, kako sam svoje ilustracije stavljala na društvene mreže, u svoj portfolio koji zapravo vidi jako puno ljudi iz inozemstva, tako su me primijetili i javljali su mi se za određene projekte. Crtanje je vještina koju nikada neće napustiti. Poslom je zadovoljna jer ima prostor za budući razvoj, ali i mogućnost da bude svoja i kreativna. S jedne strane radim prodaju i tu radim ilustracije po nekoj svojoj ideji i nakon toga ih prodajem u obliku art printeva ili na web stranicama, znači ili svojoj ili negdje u inozemstvu. A s druge strane radim rad po narudžbi, odnosno commission work kao za klijente, i u tom slučaju ja na neki način sam zadužena da provedem u vizualnu njihovu nekakvu ideju. Iako osmišljava razne ilustracije za web stranice, plakate, ambalažu i marketinške kampanje, postoji nešto što ipak najviše voli. Poprilično se nalazim u fashion ilustraciji, recimo food ilustracije, ilustracije hrane. Jako volim ilustrirati paterne, recimo mogu se zamisliti jednog dana u tekstilnoj industriji da baš radim dizajn tekstila. Tempere, ugljen ili sprej. U Photoshopu kojim se koristi nalazi se veliki izbor raznih tehnika. U šarolikom izboru Mateja je pronašla omiljenu tehniku. Omiljena tehnika mi je akvarel, definitivno, jer ona najbolje izražava nekakav moj senzibilitet i način na koji ilustriram. Jako je prozračna, transparentna, živa, spontana. Sreća jednako tako odražava Mateju, a njezina se sreća prelije i na njezine ilustracije. Sam pogled na njih odvešće vas u neki drugi svijet.